Zaključujem glasanje, konstatujem da smo sa 60, gdje drugi, da 70 glasova za jednoglasno usvojili predloženu rezoluciju. Kako je u obrazloženju navedeno, rezolucijom se omogućava da Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine odblokira transakcijske račune BHRT-a do okončanja sudskih sporova sa Radiotelevizijom Republike Srpske i dok se ne osigura dosljedna provedba zakona o javnom RTV sistemu. Ključni dio ove rezolucije jeste smjernica Poreznoj upravi Federacije Bosne i Hercegovine. Nemojte da mi budemo omča oko vrata BHRT-u. Jasno nam je da imaju snage koje žele ugasti BHRT i volile bi da ne postoji, ali nemojte da federacija otežava njihov rad. Rezolucija poziva i nosioce sudske vlasti da u što kraćem roku rješavaju sporove koji nastaju zbog neispunjavanja zakonskih odredbi zakona o javnom radiotelevizijskom sistemu Bosne i Hercegovine. Neprovođenje zakona rezultiralo je da RTRS po osnovu prihoda od RTV takse BHRT-u duguje 63 miliona maraka. Zastupnica Sanela Prašović-Gađo je tokom izlaganja istakla da od BHRT-a zavisi i rad drugih državnih institucija kao i televizija. Prije nekoliko dana se desila situacija da je jedna elektroprivreda, dakle elektroprivreda HZHB, ne znajući za te podatke zbog duga je BHRT-a isključila struju. Istog trenutka je ideja Agencija za izdavanje putnih isprava i osobnih karata zaustavila svoj rad i nisu mogli izdavati više putne isprave jer njihov sistem veze ide preko repetitora BHRT-a. Sada je na potezu Porezna uprava Federacije BiH, iz koje su nam poručili da je potrebno da pravnici analiziraju rezoluciju te da će više informacija imati u narednim danima. A dok se čeka odgovor Porezne uprave, Upravni odbor Radiotelevizije Bosne i Hercegovine pozvao je državne organe da se aktivnije uključe u rješavanje problema BHRT-a. Pozivamo na dogovor i rješavanje situacije i žurno djelovanje. Pozivamo Državni parlament Vijeće ministara Bosne i Hercegovine da pokrenu inicijative za iznalaženje trajnog rješenja finansiranja BHRT-a i isplate dugovanja prema ovom emiteru. Bez javnog servisa Bosna i Hercegovina ne može biti funkcionalna država koja pretendira što prije biti dijelom europske obitelji. I Europska radiodifuzna unija izrazila je zabrinutost zbog stanja u BHRT-u te pozvala nadležne da pronađu rješenje za opstanak javnog servisa. U pismu upućenom OHR-u, delegaciji Europske unije u Bosni i Hercegovini, misiji OSCE-a u BiH te federalnom premijeru Fadilu Novaliću navode da bi najavljeno gašenje BHRT-a imalo direktne implikacije na javnost u vrijeme kada je pristup pouzdanim vijestima ključan. Apeluju na nadležne da pruže snažnu podršku u deblokadi računa BHRT-a i pronalaženju rješenja koje će javnom servisu omogućiti da pravilno funkcioniše i ispunjava važnu ulogu u društvu. Podršku BHRT-u danas je pružila i misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini.